Uh, uđi u live da te vidim ja nije pričaš sa mnom pa na kraju mi je ovaj Tu gde ste svi ti nisu svi svaka čas ovim momcima koji su iskreni koji su naučili nešto u islamu Pa eto mogu pitat ovo ono a nije bitno kad uči ruki u neko da li neko bolje izgovara grleno h ili, ili bilo koje nije bitno tu pa mi, pa mi smo bošnjaci imaš nijeti i, i tri vrsta H ima, pa kako kažeš, sad te jedi briga. A i kad učiš ovaj, i, i, kad si u borbi protiv džina, zadrši ti glas normalno. Zadrši glas, to je sve normalno. Pa šta vi mislite, kad se uči, pa džini napadaju i efendiju napadaju. Pa evo, vi ste, na, vi ste mi prinili, ja nikad psovo nisam, ja sam ja sam psujem gori od vas. Ja, ja sam svi gorio od vas skinčio sa sebe to je bilo lako nego ja neću kasan da skinim neću sam da skinim da vam ja kažem ovaj, hođa ne smije hođa ne smije pa smije hođa sve bolo šta je s tobom sve sam radio samo nisam narkoman bio i nisam drogom radio a vi vi trujete djecu i vi se trovali sami pa neki se popravili pa sa fini momci I sad ovde ja sirba, ba vi ste spektaroši najveći Nije efendija ovaj ko mene zna Ko mene zna Ma ginu za mne A ja za njiha Ginu, sram vas istit bilo Radim ja sihre, radim Svi moću ja vama napravit, da Bog da se predrogirali Ja ću vama sihre napravit ja Ne bojim se ja vas Smradovi Hoćete robijat? Dovoljte da ću vam ja pištolj, nije problem. Da ću vam ja, pa bilo koji, stari, stari ili novi, šta skiraš? Ja imam na odobrenje sve. Pretite, ha? Ubićete me. Ubijite me! Ja hoću da idem u dženet. A vi tamo pakao da idete. Desanku Šakić, Ljevanka Ljevaković, da mjerite tamo puške i guzove s preštenje pretite o jeste me ustrašili nisam ja taj da se bojim ja se volim potuča ako vidim da si, da si manga i sjećam te na peke i koga će iša moraš me razljutit da me šetani preuzme da te pojdem ja roštiljat da te ja pojdem roštiljat moraš, moraš me razljutit toliko Iako ja radim šeitanima, šeitani mene preuzmu sad, sad. Uh, vaše, vaše. Ne boj se. Ne mj... A ja njih. A nisam šveker nikad. Ni, ni, o šta ja znam. Mene ne interesuje. Ubice jedino bi. Ubice bi odmah. Odmah prijavi a ovo šanarišto krate, što ima veze i treba o da ukrade. Ja vam zapravo dajem, ko je škrt pokratega i komšiju i sviju, i mene ovog, ak sam škrt pokrateme, i mene ja kažem. Pa ja dijelim, ne bi ja čovjeka gledao da je gladan, da je žedan ili da mu zlo pravim, ako me ne dira, ako je dobar čovjek. I ne smije dirat, nas ne smije dirat, ne zaboravi nas, ne smije. Raspitajte se za hariče. Nas ne smijem i dojdemo sikirama pa isječemo svi. I jedan primi na sebe da je to odradio i, i Ako je moj problem, ja primam na sebe. Eto nek znate šta je. Ba je bir sikire, imamo mi svašta, nije problem ako treba. Otećemo od vas ako ništa. Dječurlio jedna, pa ja vas ne diram. Prva vam je sihra, pa vi ste splektaroš i vi ste sihri. Ja radim protiv sihrbaza. Sprečo, brate! Napiši im koju tamo, napiši im, reci im. Ne plašimo se mi vas, ne boj se, ima nas ovde. Ima nas ovde, maka. momaka, fajtera koji se ne plaši, ja s prvi ne plašim. Uslužio bi vas, desetaro bi vas, ja sam uslužio. A ne diram nikog. A neće, pametni ljudi, neće, morate vi. Neće, niko ne boj se za da mu danješ 50 eura, 100 eura. Neće on, gdje se gini, ne boj se, zna da valja pogint Neće ljudi. nam ja, prošli, prošao sam ja tije škole vaše dječije. Jesu li oni počeli da raketiraju dol onaj što je stanove pravio. Pa hajde ovdje, došao čovjek, a on cijeli šanžer u njega. Eto ti rekit. U Evo izašao čovjek, opet izašao. Izašao čovjek, samobrano obrana bila, došao ga reketira, čovjek ga ubivo i hajde. A isto kad odite vi, a ko ste vi, ko ste vi, poštene ljude, vi bi reketirali, napadali, udarali. Na mene ste se zafrkali. Ako mislite mene zasrašiti? Uhu, ja se bojim. Pa dote, raspitaj se, imate vi telefone, kriminalci su svi povezani. A još nešto kažem, u moja doba, u moja doba, unazad, sam ćete reći unazad 10 godina, neće reći puno. A još, ako ti kažem više, još, još, Svi su kriminalci oko mene bili. I dan danas me voli. A nikad drugom nisam radio. A voli me ljudi. Voli me. Voli me. Imaju, imaju babu kad izađe. Ja pomognem. Nemoj. Jesi li idi podmiri sebi kuću. Idi budi dobar. Ne diraj pošteni. Nemoj dirat pošteni. Pošteni su ljudi. Ima zafrkani. Ubićete za riječ. Za, rič. za rič kad, u kad opsuješ. No nije da ti se sam na puhu, na crtu, upisan, neke, neke, ma nisi niko i ništa, ili si tamo na youtuberu bio zaveo djecu, zaveo ovo, zaveo ono, ko što ti patak, klošaru jedan, Misliš imaš sam para, pa moramo mi tebi zvrčku napraviti, u kući ti moramo zvrčku napraviti, Imaš i ti ženu i djecu koga voliš, nikakvi nije problem. A raspitaj se, nisam jednom ušao u kuću i spribio sva govna. Nisam jednom ušao. Nisam jednom ušao, raspitaj se o meni. Raspitaj se, šugo jedan. A vi, dječico, koga vi, pa koga vi slijedite, šta je vama? Vi muslimani neki, niste mu se i ja vam kažem niste. Niste. Evo vi pišete meni, mo ne znao to ništa o meni. Pročitali na google ceker, pročitali, evo pokazao se vam šta je ceker. Pokazuju se vam šta je ceker, brate dragi. Ceker, polusiće. Ceker, Potržici dijelimo. Ne more unučanijih sat. 200-300 maraka. Tu su šetani. Po marku, po dvije, po tri. Zato me zovu ceker. A ono su priče vopova pa me tamo dali na oni. Nemoj mi ovaj... Ako nećeš u live, nemoj, ja neću priče. E tako dečki moji, ne mrzim ja vas, nemam zašto, nemoj da slijedite čovjeka propalog u duši, propalog u, u duši, nemoj da, si, da slijedite, nemoj da slijedite. Nije da napadaš pošteni ljude, kako ko radi šta te jedi briga pa imene ne interesirajte. I mene ne interesuje kako vi radite. Da li prodaješ kukuruz, da li prodaješ brašno, bijelo, crno, šta me jede, briga. Ima policija da to traži, šta ja imam, nisam ja šmeker. Ali ako ovako, o, znam ja javno, udaš te kasam sve na to vrt. Sve što znam reču. He, pa nemaš ti, ako, ako misliš, Ustraši tekog, to se zajebu. To se zajebu. To se zajebu. To se zajebu. Ja sam, ja sam bio svi koji... Ako si malo zatvora bio, pa misliš da si frajer. Nis frajer, ba. Ja suđem bio sa ljudima doživotni. Doživotni, pa sam i sve u redu. Udaro svaki, svaki sedam dana udaro ih. I kasnije onda oni, je to... Hadžija, nećemo te dirati. Ne Moj, pa ne smijete. Da da vidim? da da vidim? Moj, ne smijete. Nada je napolju, bilo bi isto oko i onaj Hadžija. Nećemo te dirati. Ma i nećete, ne boj se. Raspitajte se. Raspitajte se malo, šuge jedne. Vi koji tu pišete sirbas. Vi ste sirbas i Spektaroš. Ja nisam. Ja se ponosim dobrim dijelima. Znam naprav Sihir. Znam i skidamo vraćamo, sihrbazima vraćamo, posebnim metodama i šta vas jede briga kako ja radim. Šta vas jede briga kako ja radim, ja se Allahu molim nikom drugu. Moje se uslišiva. Moje se uslišiva. Evo vidit ćete, vidit ćete da će patak izvrniti za 40 dana da će se predozirat. Evo vidit ćete, eto vidit ćete. Eto, vidit ćete za 40 dana će se predozirat ako se ne popravi ako se ne popravi kao čovjek ako se ne popravi kao čovjek i da smanji i da smanji je da se dopinguje uvijek je na pušingu na dopingu pa to idi tamo pokuči se pravi svom sinu frajer Zavedi njega, pa ćemo otići glava, ne boj se. I tebi bi ošao, da li si blizu mene? Ošao bi ja tebi došao, našao bi ja tebe, ma ne bi ti men glumio, ful pare imaš. Nemaš ti sam para, full pistol savis, ma ne smiješ ga pipniti. Mi kad napadamo, pipniti ne smiješ, a isto kao policija. Isto mi kad napadamo, isto kao policija napadamo. Ma samo se pipni za, pipnit se za džepove, gotov si. Ali nemoj da dolazi i do toga. Ne mojte, nisam ja, ja vas ne diram, vi mene dirate. Ma neće ja vas ražit, niste vi zaslužni, ovo je na TikToku radi gledanosti, to vi radite, a ja ne radim radi gledanosti. Ja pričam istinu to. Vi se tu šprdate i kad bi vam nadošao, mislite da sam žrtva. Uhu, kako bi ja, ovo nije mi prvi put. Nije mi prvi put. U Tuzli sam pobao i u Gračanci i pobao, u Zenci i pobao, nemoj da te nabrajam, u Sarajevu i pobao. I to ne jedno. Na svakom sam dobio sam odbranu. Samo što sam noževe nosio. Na svakom. Ali ja vas ne diram, vi ne dirate. Nekva, nek vas bude stid i bude stid i sram. Stidi, sram, ali neksu ljudi, makar će naučit preko ovoga šta je, ko je, ko je Sirbas. Makar će naučit ko je Sirbas. Sirbas samo znači splekta velika ili mala. Vi splektarite, psujete, psujem ja dušmanu, ne psujem ja alfini. Kako kad uđu u live, u live, jedno, momak došao, efendija, hajde, prouči, ja prouču, proučuju na svoju, pa ja sam titin učača. Mi smo učili od oni efendija koji nisu bili... Ma nije ma bilo što kaže onaj. Ma nije ma bilo. Ideš tam kod efendije, a on možda Bi... pokaju se i hajde. I zaposlili ga tamo. Ali mi to kao mlada djeca ne znamo. Ali nema veze. Nije te bitan. Šta ako onaj uči sad El Fatihu, ti izgovaraš lijepo ovo, ono, pa Efendija nauči nijet čist, jer mi Arapi nismo, Arapi nismo. Ne moramo mi govorit ko oni, jer arapski je jezik, ha, ima tri h, pa ima znakova kamaruhi. Eto, Senad je dobar. Senad kak si, brate? Hvala, volim. Evo malo. Ima svoje sirbaze, pa da im objasnim. Ja znaju oni to sve najbolje. Im... Ma goli ih bolan. Eno, oh. vidio si. Malo, ma, ali, ej, s kim god uđu, psuju, prvo priča s tobom lijepo, nije da se rastavi lijepo, pa, pa da, naš, da ima prijatelja. Nego on, njemu hey. smeta moj posao, a šta te radi, pričam drugom, ne govorim tebi se nadi, izvini. Da, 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 Ma šta vas smeta šta je Fendija radi kako radi? Pa ne daj Bože da sam sirbas, ne daj Bože. Ne daj Bože da sam sirbas. Pa ja ću u Čehenem, nemojte vi. Pa to je. Pa nemojte vi, nemojte mene slijediti. Ja se slomio pričajući, radim na tom poslu normalno, učim za ljude. Ko to? Eto, hvala pa što vi hvala. ne učite? Eto nek vama dolazi, evo ja, ja sam PMZ, vi u PMZ, više u PMZ. Ja sam Efendija u PMC, meni ne treba više. Mogu i džubre biti. U džubre. Evo, već su, već su me na tik toku šeitani preuzili. Nisam ja psovu. Ja nisam sovu. Dok TikToka toka nije bilo. Ali bili su mi ljudi dostupni. On dovode, ja prijem što, aha, to, to. Ja odmah povalim, isprebijam, izudaram. Nemoj, Efendija, molim te, aha. Nemoj. Još se ko pojde zauzima tu, da mu onove Još gore. Još gore. Moramo glava za sekundu. Da odi. Nema nasilja. Mi vjernici pošteni ne damo. faladna. odna. Mi vjernici ne damo na sebe nasilje. Ja se ponosim dobrim dijelima i mi svi. A nije da vi istraživate, malo si naučio proučit jednu rukicu, malo no nije nama svoj si naučio, naučio si El Fatihu, zadnji tri sure naučio da izgovaraš lijepo i ti bi sad efendiju tu omalo žao, hvala vam na, ja ne diram nikog, ja se ponosim dobrim djelima i smeta vam, a da vam je da skinete tamo hu, ovaj hudu našeg, pa da vam, ovaj, pa, moga onoga, alju, adnana, ja sam tu bude, bolo, ne mora on, ja ću za njega, bolo, ne dam ja, on je mlad, ja ću robijat. Kao šta bilo, ja idem, ja ću robijat, neće, ne dam ja njemu. Zato kaj, to govorim. O, do nek živi, šta ima vezi, dok more, nemoj da ja sad, efendija djećeš tu. Jel dok voli ljubavnu nasladu, nek živi, meni, sva, meni možda još par godina i šta će mi. Ne treba mi onda sam moram pit kafu i na TikToku da gledam kako ovaj, Hvala Adna, živila. Nemojte mi zameriti na riječima. Volim sve. Ja cijenim poštene ljude, poštene žene. A volim i one i one naše atraktivne. Volimo. Kako ne volimo? Ka žena lijepo zaplješi lijepo, fino. Pa kao naša bosanka ona raspoložite. Ali zna ona nakilja. To ona nakilja one koji koji ne valjaju. Hvala, hvala, zlatani. Hvala, vrate boj. Vidi, ona zna na kiljat. I koji neće volit, svi volimo. Svi volim, pa volim je ko čerku, volim je, volim je ko unuku. Pa ja sam stari oh, hajduk. Znam no, ja, ne vrzi što sam ja efendija. Sad sam u PMZ, Bog bi svakak, ja to vidiš kak i sam. Evo, penzoner. Ma prijavi mi profil, ej, hvala vam, joj, jes profil meni. Pa ja mogu, pa ja mogu udnaći. Znaš za koliko, za dva dana, mene ne igraju, meni ne, meni ne igra ulogu koliko ćete vi meni dati ovi, Men, meni to nije u tome. Meni je samo ovdje da, da objasnim ljudima šta je sihir. Oni su već naučili, znaju oni mene već, prati, vi ste mene u zvezde gor bacili i sad ljudi znaju, oni znaju ko sam ja. Znaju oni, osjeti se duša, Zaj, znači, onda sam ja pošten, fin, ne diram nikog, hoću right. pomoć svakoga, ako dira da sam ne vrlo razgledan. Posebno ako se radi familije ili da misliš meni ti nešto komandiva. Pa što te, pa što vas jede briga svih u zavidnika šta ko radi? Šanai. Ne treba se, ne treba se. Ja imam ovde, mi smo tu, znaju ljudi šta, šta ko radi. Drugo je što zavidi. Efendi je na poslu, ovi naše efendije koje su u islamskoj zajednici, ja sam pri islamskom, ali ja nisam, znači, ja sam uvijek slobodan strelac bio svoj šef, oni imaju statut svoj i oni ne smiju je, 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 je. raditi, jer na, znate li zašto što ne smiju raditi? Redovi bi, redovi bi bili kod njiha prid kuću. On ne bi mogu u glavi, morao bi deset učača imat sa sobom, s asobom i šta misliš da svaka džamija tako ima. A preplavljeni su sve države, sva sela, puni su s džina, sihira, veliki, nevidljivi, I, i vi ovo, vi ste ovi, vi ste, vi ste sir, baze, oh, ovdje psujete meni, evo, ne gledam ja više, psujte, nema vezi, ali ja znam psovat, šta kažeš, ne smije, friend, jo? pa je svi odo smije, ja se krećem svakdje, nikak problem nema, Nikak je, nije to problem. A, misliš, podim na mene ruku. Osjekup ti je. Osjekup bi te, ima načina, povali bi te, a najpak kuća ti ne bi bila mirna, u kuću bi ti ušao. Raspitaj se, slobodno raspitaj se ovdje, ovaj, kakvi su mi harići. Raspitajte se, Allah vam. Policije pitajte. Policije pitajte. Evo ko nas zna, pa ćeš vidjeti. Reč je pošteni, fini, ne dirajte ih. Ne da joj sam ono dirao, ne smiješ dirat, kaže, neću mi moć, vi ćemo doći, na u srčinu se zafrkavati, ja vas ne diram nikoga. Pokol, pokušali ste tamo, pa išli smo mi. Oooo, ja sam išao, reko, a da nećeš, ja ću i odrat. Pa ja ću, ko naratiš tu raz znam ja šta bih radio. Možete se zafrkavati tude. Sir, ba, vas, po pa čemu sam sir, vas, ja vas volim, poštojem, a vi Aj, meni sir, pa to je sam splektar. Evo sad ljudi zna cijeli sve šta je sir. Sir, je splektar, ništa drugo nije. Ako sam ja Aj, splektar, možda me šeitani Ja jesu, vidiš da sam ljuda psuji. Vidiš da smo šeitani preuzili. Moram skin sa sebe posebno, ja kasan neću. Mogu ja to skinuti, ali neću. Ja imam nagon kad me uvrediš da ti zlo napravim da ti zlo napravim odmah, po kratkom, i tu stuču. Stuču, nema veze je zatvor. Kak će biti na kraju? Imam nagon, vi ste me tu, vi ste me aktivirali. E, jedna, fala, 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 fala. Fala na podršci. I ja ću biti vaša, ja ću doći, sad ću ja napun, odo napunt jedno. sad ću. Sad ću uzeti 500 maraka, 1000 sve konjica i onda, i onda svoje simpatizere, ja podržavam koji on, koji on mene. Et. Imao sam jedno Ajma, svjetak ljubi, i ba, da da te... Evo sad ću, sad ću opet. Eto. Fala sestro, fala, živjeli vi meni, živili. Hoću opet da pričam sa ovim. Senade, izvijeni, moram da čuju ljudi. Ništa, ništa, samo ti. Da čuju nemojte ja vas volim svihuba, pa nemoj šta ti, pa šta, šta imaš, ej ti si musliman, musliman, šta imaš ti ako, ako si jednom iz neznanja napisao ovaj, sirbas, pa evo ja sam te podučio tko je sa sirbas, ali ja znam vi svi mnogi, zlatani, hvala brate, ja, ja znam svihu vas, Pa vi ste mnogi niste znali El Fatih, pa ste se pošli drogirat, pa ovo, pa ono, pa ste bili možda kod mene, možda kod Čajlakovića, možda kod ovog, možda kod onog i ovim putem prinosim najispravniji vam je Čajlaković. Ako vas primi čovjek i on je u PMZ, ne treba njom para, on je zadovoljan sa onim što ima, ima djecu, ima sinove, ima familiju i joj isto tako. I on je zafrkan, Pođi mu psa otpar, što kako je. O, on je, ej, on je šetan malo dublji. Ja, ja sam, ja sam fajter. Pa, hoću isto A on neće, on će tebi proučit. A ja opet kad kažem neću, hajde poprav će se. Razumiješ? Nemojte, kako, pa kako bi, pa, ja, pa mi vas ne vrijeđamo. Ne vrijeđamo, ne trebate biti. Pa ako sam rekao, Vraćamo sirbazu, pa šta to tebe vređa ako ti je neko nabacio mami sir, pa izgubila pamćenje, pa se boji, pa drži, pa, pa u kući problem imate i mi proučimo, ako vidimo, na, ne moramo ni vidjeti, mi moramo nijeti tala u veliki vrati te sire ko, odakle su došli. Pravom sirbazu i o tom ko je naručio sihir, vrati njemu. Mi tako uradimo i to se uradi. I žena ili djevojka dođe dođe sebi i onda zove joj Efendija falati na maze više svoju svoje zapaljivaj se Allahu sve višnjom nemoj, nemoj meni mi imamo da reče bez obzira što sam ja vaki blento ja sam veći blento od vas ako mislite ovaj sa nasiljem Ma mi, to, mi to ne dozvoljajemo sebi svi vjernici svi Svi smo ko jedno. Svi. I koga volimo mi, mi se zauzimamo, ne smiješ, ga dirat. ne smiješ ga dirat. I on će u društvu odmah svoju familiju i mi za njega idemo i sve to tako bude. Nemojte se s nama da igrate. Nije prijetnja, nego stvarno kažem. Musimani, ovu, ovdje se ne miješaju ni pravoslavci, ni, ni katolici. Oni samo podržavaju. Oni znaju da ja volim njiha normalno više svoje volim to a vama lakše oprostimo ali ne do, dovoditi do izluđenja fala adna fala živio ne mojte dovoditi do izluđenja da. efendiju da, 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 da vam počini zlo u avli vašu nemojte to ja vam kažem ne Nemoj da psujete, nemoj da vređate, nemoj Pa ako našališ se ono, hajde, ovo, ono, nema veze, ali da pravo psuješ se, moj mi psova, zašto, ko si da psuješ meni? Ko si da psuješ i da ti govoriš, ti robijaš, evo, pričam za patka, robijaš, opsovo si mi ciganski, ciganski, kada si mislio da priskačeš pratio sam te, gledao sam te ne samo ja, svi moji te prati svi moji te prati ako ti misliš da ti sam imaš svoje ti imaš klošare koji će pobjeći svi mi smo povezani familijarno mi, mi i Harići ne bježimo utući nikad nismo i u bilo kojim nikad bježali samo smo kosili presobu nemojte nas navoditi na robiju a nismo kriminalci To znači sirbazi. Nismo sirbazi, ne činimo zlo nikom u samoodbrani, svašta ćemo napraviti. Raspitajte se. znao tu. Gdje god sam bio. I u Samovi, da, da. Da, da. I Čelini kad sam na ovaj bili tamo kad su vidjeli pa, sreća pa Čelo, ovaj, ja nisam znao, ovaj, bili smo zajedno tam i, pa mu ja pisma slavu. I kad je on došao, zagrlio me i on one, svoje, on da to, on se pojavila, moji, nemoj da prozivam sad. Gdje si već? Na Hjecu. Hvala. moj zjed, pa Šerzada, kad je ona došla, zagrlima, ona me zagrlila. Pa Hriću, kaže, šta je tu? Pa evo reko, vidiš tu. Pa čula sam, kaže, priča cijela pijaca, hvala, hvala. Tud, ovaj, a, a... mi, mi su spremili, hoćemo, hoćemo, dar da, var da napravimo. I ona onda kazala, ali oni, ona je bila, oni su tamo bili na jači pa su svima davali voće, povrće i sve što treba na veresiju. Pa im ona sam kazala, halo, odađe je sin tu, odađe je sin. I završilo se. Pozdrav. Pozdrav. Hvala na takanju. Nije vi tude, ne mojte što vam je blan. Ako mislite da se mange, pa mi smo, mi smo upravdi stari robijaši. Nema veze, ne čuju stari robijaši. Upravdi, ne diramo nikog, volimo pošteni, pomažemo. Mi smo vredni, koga hoćemo pomoći, mi smo pomoći. Ko je zaslužio? Pa evo nosimo, kažete cijeke. Pa evo ja svaki dan cijeke nosim, evo, vidi, pumpara. Pun si iće, petice ovo, ono, dol, gor.